U organizaciji kompanija ICTS Beograd i Astra, a Mittel Company, 7. maja uspješno je održan skup partnera i korisnika Astra sistema, kome je prisustvovalo preko 70 korisnika, partnera i gostiju ICTS-a iz Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Rumunije. Cilj skupa je bio da se korisnici i partneri upoznaju sa radom ICTS-a, kao i da se u svetlu spajanja kompanija Astra i Mittel korisnicima prikaže roadmap razvoja tehnologija koje oni već koriste. Obzirom na veliku instaliranu bazu Ericsson Astra sistema u regionu, značajno je reći da je kroz proces migracije TDM sistema MD110 i MX1 TSV na IP platformi MX1 TSE moguće postepenim prelaskom zaštititi postojeću investiciju, a pritom dobiti najnoviji multimedia PBX sistem, što je bila tema posljednje prezentacije na ovom skupu. Skupili smo se danas da se praktično predstavimo kao nova mlada firma ICTS na tržištu Srbije u oblasti objedinjenih komunikacija, a i tako da predstavimo naše partnerstvo sa kompanijom Astra. To u stvari predstavlja samo nastavak naše saradnje jer svi dolazimo iz kompanija prethodnih u kojima smo već sarađivali sa kompanijom Astra. Kompanija Astra je jedan od lidera u oblasti objedinjenih komunikacija svetskih. Mi smo njihovi autorizovani zastupnici za tržište Srbije, Crne Gore i Republike Srpske i nastojat ćemo da to podignemo na još viši nivo u odnosu na ovo što je Astra do sada na tim tržištima uspevala da pruži. Najvažnija novost koja je praktično i za nas bila to isto za nas koji radimo s Astrom je da dolazi do spajanja kompanije Astra sa kompanijom Mittel koja također se bavi objedinjenim komunikacijama i ono što je dobro i što donosi to praktično spajanje dve kompanije je to što je Astra bila fokusirana na jednu oblast u objedinjenim komunikacijama, na praktično proizvodnju i usavršavanje sistema hardverskih i normalno i softvera koji ide uz to. Dosta su investirali u razvoj tih sistema. S druge strane, kompanija Mittel je više investirala u razvoj cloud ponude i spajanjem praktično ta dva proizvođača nastaće neka ponuda koja će biti daleko bolja. Svakako to je jedan od zadataka i mislim obaveza naša kao distributera. Sada verovatno ćemo imati to novo ime na tržištu, da će ime Astra biti zamenjeno imenom Mittel i naša obaveza koju preuzimamo jeste da praktično obučimo naš kadar, da može tu novu ponudu savršenu da prezentuje, da te sisteme ovde implementira na tržištima našim, održava kasnije i da normalno predlaže korisnicima kvalitetna tehnička rešenja koja su bazirana na ponudi našeg partnera.